odluka o realizaciji budžeta za prvih 9 meseci ove godine je predviđena i planom i programom Skupštine, ali pošto smo sada već na kraju novembra, ja bih možda pričao o realizaciji budžeta uključujući i kraj novembra. Dakle, realizacija budžeta je sasvim dobra i mi ćemo 15. negde između 15. do 20. decembra imati usvajanje budžeta za 2023. godinu i još jedan rebalans za 2022. godinu. Sve ono što nije iskorišćeno, a što smo budžetskim korisnicima dali kao apropriacije da mogu da koriste do evo današnjeg dana, bit će prenamenjeno za druge stvari i po nekim prvim nacrtima imat ćemo još negde 30 miliona dinara višaka prihoda da opredelimo za te rashode i najveći deo tih sredstava će biti, kao što sam i najavio prošlog puta, ako se sećate, u cilju isplate radova na otvorenom bazenu, odnosno otvorenom kupolištu. Trenutno negde radovi su završeni, grad Pirot izvođaču duguje negde oko 115-20 miliona dinara, mi ćemo ovim budžetom, odnosno rebalansom 15. decembra ili tih dana, još 60-65 miliona dinara odvojiti za isplatu tih radova i ući ćemo u 2023. godinu gotovo bez duga, da tako kažem, što se tiče izvođaču radova, iako je bilo planirano da tokom čitave 2023. godine možemo da vršimo plaćanja, jer je nabavka tako predvidela da su radovi dvogodišnji, a finansijski aranžman isplate radova trogodišnji. Tako da, mislim da će već ta činjenica da smo bili likvidni i sposobni da isplatimo radove u 2022. godini, govoriti da će budžet za 2023. biti namenjen i razvojnim projektima, bez zanemirivanja nijednog dela grada, ali i svega onoga što je potrebno gradu. Evo samo jedan podatak, sledeće godine planiramo da povećamo davanja za smeštaj dece u vrtićima za čitavih 40 miliona dinara, jer očekujemo da profunkcioniše i privatni vrtić koji ima negde kapacitete oko 100 deteta, a i proširenje našeg vrtića u prostorijama Pedagoške akademije sa nekih 45-50 dece. Dakle, 150 dece će imati mogućnost da upišu vrtić i da eliminišemo listu čekanja, ali za to će nam biti potrebno negde oko 40 miliona dinara. Sad bavimo pričom možda i o budžetu za narednu godinu, ali mislim da je informacija korisna.